Naknada za isticanje reklame na fasadama smanjena sa 7.000 na 1.990 dinara. Gradske vlasti su se odlučile na ovaj potez kako bi olakšale namete preduzetnicima koji rade u centru grada, kaže Geza Vaš. Još 6 preduzeća iz Subotice i 2 sa Kelebije ima račune u blokadi duže od 2 godine, čime su ispunili uslove za pokretanje automatskog stečaja. Festival tradicionalnih specijaliteta domaće hrane, vina i rakije pod nazivom Ukusi tradicije okupio juče na prozivci više hiljada građana Subotice. Istorijski arhiv Subotica u okviru proslave Dana grada priredio izložbu Subotica na starim kartama i mapama. Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Boris Šuman, a vi pratite Infoblog U Eko televizije. Naknada za isticanje reklame na fasadama zgrada u Subotici smanjena je sa 7.000 na 1.990 dinara, izjavio je direktor Međuopštinskog zavoda za zaštitu spomenika kulture Geza Vaš. Po njegovim rečima, gradske vlasti su se odlučile na ovaj potez kako bi olakšale namete preduzetnicima koji rade u centru grada, a koji u velikom broju dolaze u zavod kako bi dobili odgovarajuću dozvolu za postavljanje reklamne table. Da podsjetimo, svi preduzetnici koji posluju u zaštićenom jezgru grada imaju istaknutu vitrinu ili reklamu koja nije u skladu sa odlukom o uslovima i načinu postavljanja natpisa poslovnog imena, oglasnih sredstava, zaštitnih i tehničkih uređaja u gradskom jezgru Subotice i na Paliću, moraće da je uklone. Uslove i način postavljanja određuje rešenjem Međuopštinski zavod za zaštitu spomenika kulture Subotica. Znači, pokrenuta je akcija da bi se doveli reklame u red u centru grada. Ova akcija je dobila veliki poziv i krenula je, ali je usporila to da u ovoj velikoj ekonomskoj krizi vlasnici lokala smatraju da je cena previše visoka. Ne samo smatraju, nego jednostavno ovakvim uslovima to ne mogu da isplate. I tu sa dogovoru sa gradonačelnikom i sa gradskom upravom odlučili smo da zbog uspešnosti ove akcije i mi pridonesemo nešto i da smanjimo cenu tih uslova koje dajemo za te reklame. Tako da od sad sa 7.000 dinara koje je do sad bilo po komadu smanjit ćemo na 1.900 dinara i time ćemo i mi pomoći ovoj akciji grada i gradske uprave. U Srbiji je na kraju avgusta 361 firma ispunila uslove za pokretanje stečaja zbog neprekidne blokade računa u trajanju od 2 godine, objavila je Narodna banka Srbije. Prema podacima Narodne banke Srbije, među kompanijama sa dvogodišnjom blokadom računa je 6 preduzeća iz Subotice, među kojima su IGM Bačka Opeka, Autocentar Urošević i Shiraz, kao i Kelebija Petrol. Narodna banka ima obavezu da svakog meseca privrednim sudovima dostavlja podatke o preduzećima čiji su računi blokirani duže od 2 godine kako bi se pokrenula stečajna procedura. Cena gasa za domaćinstvo u Srbiji biće od 1. oktobra povećana za 10%, a računajući i privredu, prosečno poskupljenje iznosiće 15%, potvrdio je generalni direktor Srbijagasa Dušan Bajatović. On je za Pres rekao da se posle konsultacija i detaljnih razmatranja u vladi Srbije odustalo od zahteva za poskupljenjem gasa od 30%. Tačno je, u vladi smo postigli dogovor da gas poskupi u proseku za 15%, s tim što će za domaćinstvo poskupiti 10% od 1. oktobra. Posle konsultacija i detaljnih razmatranja u vladi odustali smo od zahteva za poskupljenjem od 30%, imajući u vidu da moramo da očuvamo makroekonomsku stabilnost, rekao je Bajatović. On je međutim ocenio da će se pitanje cene gasa uskoro ponovo naći na dnevnom redu. Bajatović je istakao da i sa ovim poskupljenjem jedino Rumunija ima jeftiniji gas od Srbije, a da će njegova cena morati da bude razmatrana ponovo, jer će cena nafte na svetskom tržištu rasti. Festival tradicionalnih specijaliteta domaće hrane, vina i rakije pod nazivom Ukusi tradicije okupio je juče na prozivci više hiljada građana Subotice.
Povodom dana grada Subotice na potezu između Gabrić Ćuprije i spomenika svoje proizvode izlaže 20 proizvođača domaće hrane, vina i rakije iz regiona, a posetiocima je na dva štanda na raspolaganju i bogata gastronomska ponuda domaće hrane. Po rečima predsjednika Skupštine grada Slavka Paraća, koji je otvorio manifestaciju, poseta događaju pokazuje da prozivka više nije spavaona i da je izmeštanje programa za dan grada iz centra u ostale delove grada pun pogodak. Nekoliko hiljada građana prozivke, ali i drugih delova grada, posetilo je sinoć manifestaciju Ukusi tradicije u ovom naselju. Prodajna izložba jela i pića propraćena je nastupom tamburaša, pre kojih su na prostoru između Gabrić Ćuprije i spomenika na Bini za najmlađe nastupali glumci dečijeg pozorišta sa predstavom Paos Kruške. Prozivka je bio mrtav grad, spavaonica. Vreme je bilo da se ovako nešto uradi još i ranije, ali je bolje ikad nego nikada. Zadovoljni smo, treba ovo malo i češće. Jako je lepo i baš smo komentarisali da je ovo prava stvar za ovaj broj ljudi koji se nalaze ovde na prozivci, da je potrebno ovako zbivanje. Potpunosti sam zadovoljan, ovako nešto treba da se stvarno održava u ovom gradu. Ovo je fantastično. Ljudi se vesele, raduju, časte, druže, uživaju u muzici. Organizator festivala Ukusi tradicije je grad Subotica u sklopu proslave Dana grada. Generalni sponsor manifestacije je Tržnica Subotica. Po rečima predsjednika Skupštine grada Slavka Paraća, koji je otvorio manifestaciju, poseta događaju pokazuje da prozivka više nije spavaona i da je izmeštanje programa za Dan grada iz centra u ostale delove grada pun pogodak. Pokazalo se da su bili u pravu kada smo razmišljali o tome da deo manifestacije izmestimo u veća naselja, a prozivka kao najveće naselje svakako jeste pravo mesto za jednu od manifestacija povodom Dana grada i pokazalo se dakle da su tu, kako ste to već rekli, gotovo svi stanovnici prozivnika, ali ja mislim da su tu i stanovnici iz okolnih naselja, pa i drugih delova grada, što da ne, jer je program izuzetno dobro osmišljen. Neposrednu organizaciju festivala radi preduzeće PR, koje je utemeljivač i organizator sajma Ukusi tradicije. Na festivalu učestvuje 20 proizvođača domaće hrane, vina i rakije iz regiona, a posetiocima je na dva štanda na raspolaganju i bogata gastronomska ponuda domaće hrane. Mi danas na neki način pružamo jedan dobar sadržaj žiteljima prozivke, što je naravno jako dobro jer se programi Dana grada dislociraju iz centra, a na drugoj strani istovremeno i promovišemo one ljude koji u domaćinstvima ili u zanatskim radnjama stvaraju nešto što je zaista vredno i za šta ja lično mislim da je perspektiva nekakve srpske privrede u budućnosti, stvaraju domaće proizvode po tradicionalnim recepturama. Festival tradicionalnih specijaliteta domaće hrane, vina i rakije Ukusi tradicije nastavlja se danas i traje do 23 časa. Pored izložbeno-prodajnog dela manifestacije, od 20 do 22 časa posetioce očekuje i koncert XU benda. Istorijski arhiv Subotica je u okviru proslave Dana grada priredio izložbu Subotica na starim kartama i mapama, koju je sinoć svečano otvorila pomoćnica gradonačelnika Ljubica Kiselički. Iz bogate kartografske zbirke Subotičkog arhiva izloženi primerci su dragoceno istorijsko svedočanstvo koje prati razvoj ovoga područja od malenog naselja do civilizovanog i urbanizovanog grada sa preko 100.000 stanovnika. Hronološki obuhvata period od 1697. zabeležen na veduti Eugena Savojskog do današnjih dana. Mislim da je zanimljivost da mi čuvamo negde blizu 7 kilometara dužnih arhivske građe, a od toga ova vrsta kartografska čini tek metar ili dva. Znači jedna vrlo mala količina, ali po svojoj sadržini, po svojoj vrednosti, po svojoj ilustrativnoj vrednosti, ona zaslužuje da se obradi i na ovaj način. Pa planiramo da ćemo u prvom redu, znači na pozive arhiva u zemlji i inostranstvu, dobiti priliku da iznesemo, odnosno postavimo ovu izložbu i kod njih. Autori izložbe i kataloga su Zoran Vukelić, Stevan Mačković, Zolna Matijević, dr. Zoltan Mesaroš i Tatjana Segedinčev. Pa ja bih želao da pozovem svakog građanina Subotice da dođe i pogleda, pa da sam vidi te vrednosti i da sam proceni koliko je ovo interesantno
po nama, autorima i radnicima istorijskog arhiva je bila izuzetna čast da ovu izložbu napravimo i nadamo se da će svako u njoj naći ponešto što je poznato, ponešto što nije poznato i u svakom slučaju neku vrednost i da će poneti sa sobom neki utisak ili neku sliku koju do sad možda nije video. Izloženi eksponati se mogu pogledati u vestibilu Gradske kuće do 23. septembra. U okviru proslave Dana grada očekuje nas bogat kulturni program. Do 23 sata na prozivci možete posjetiti Ukuse tradicije, festival tradicionalnih specijaliteta domaće hrane, vina i rakije, u okviru kojeg će večeras od 20 časova nastupati Exiu Band. Dan grada obeležava se i u Čantaviru, gde je program u koji su uključeni sportski susreti i takmičenje u kuvanju perkelta počeo od 16 časova, a koncert grupe Čantavirski koktel i Ekspreso zakazan je za 20 časova. Od 19 časova u Modernoj galeriji Likovni susret počelo je predstavljanje knjige i izložbe Bele Durancija. Sat vremena kasnije, paralelno sa koncertom Exiu Benda na prozivci, u Velikoj većnici i Gradske kuće Dušan Svilar i bend održat će humanitarni koncert za pomoć Botondu Lukaču. U toku je akcija Da se zna ko kosi ako ne kosi. Ju Eko televizija na poziv građana ukazuje koji pojedinci i ustanove ili preduzeća ne vode računa o svojoj okolini i ne kose ambroziju, a koji to redovno čine. Korovčina koju vidite nalazi se u Mačvanskoj ulici i kao da vapi zbog čega jedino njena parcela nije pokošena za razliku od ostalih u ulici. Nečija nebriga ili nerad doprinose povećanju polenovih zrna ambrozije i sličnih alergenih korova u vazduhu. Čim se napravi par koraka od ovog korova, vidi se na koji način ljudi koji tu žive održavaju površine ispred svojih kuća. Dovoljno za život bez ambrozije. Doprinos kamerne scene Miroslav Antić negovanju srpske, ali i evropske kulturne baštine na području Severnog Potisija je neizmeran. Spada u red najuspešnijih amaterskih pozorišta ne samo u našoj zemlji, već i u regionu i o tome svedoče mnogobrojna priznanja i nagrade koje su dobili članovi kamerne scene. Izjavio je predsjednik vlade Vojvodine dr. Bojan Pajtić, koji je svečano otvorio nove prostorije kamerne scene Miroslava Antića u Senti. Uslovi u kojima su do sada radili bili su upravo obrnuto srazmerni njihovim uspesima i rezultatima, naglašava Pajtić. Posle više od 20 godina, senčanski pozorišni entuzijasti će svoje predstave moći da pripremaju u novom prostoru. Za nove prostorije utrošeno je 2 miliona dinara. Milion dinara obezbedila je pokrajina, a milion dinara lokalna samouprava. Članovi kamerne scene zahvalili su se svima koji su imali dovoljno sluha da pomognu u nastojanju da ožive kulturu u ovoj sredini. Uslovi u kojima su oni do danas radili su upravo suprotni rezultatima, dakle uslovi su bili praktično nepodnošljivi i ovi uslovi, ove prostorije koje su izvanredne, koje su na domak, pozornice koje omogućavaju da ovo pozorište bude još produktivnije, a čujemo da očekuju 8 premijera u toku godine, su nas nagnali da zajedno sa opštinom rekonstruišemo ovaj prostor i da omogućimo da kamerna scena Miroslava Antića bude još uspešnija, a da građani Sente, Severnog Potisja, Vojvodine, Srbije i drugih zemalja uživaju u mnogo novih predstava. Na svečanosti koju su upriličili članovi kamerne scene na čelu sa upravnikom Nebojšom Basarićem i režiserom Brankom Vučetićem prisustvovali su i drugi gosti, predstavnici opštine Senta. Predsednica opštine Senta Aniko Širkova je istakla da kamerna scena Miroslav Antić predstavlja stub kulture u Senti. Generacije dece su bile uključene u radove pozorišne grupe i tu su se upoznala sa tajnama pozorišta. Premijere kamerne scene u našem gradu uvek su predstavljale veliki događaj u kulturnom životu, kazala je Aniko Širkova.
Žirkova. A njihove premijere u našem gradu uvek predstavljaju događaj u kulturnom životu, a mnoge rezultate su ostvarili i na takmičenjima raznih nivoa. Kao što je predsjednik rekao, do sad su imali dosta loše uslove, sad obnavljanjem ove zgrade dobijaju takve uslove da sam ja ubeđena da će oni stvoriti veoma lepe pozorišne predstave i imat ćemo mnogo da im aplaudiramo. Kamernu scenu koja nosi ime jednog od najpoznatijih vojvođanskih pesnika Miroslava Antića osnovali su pozorišni amateri još 1986. Ona je izrasla u pozorišnu družinu sa oko 50 aktivnih članova koji deluju u ansamblima svih uzrasta. U proteklih 20 godina imala je 35 premijera odraslih članova, 14 premijera omladinskih i 23 premijere dečjih predstava sa preko 450 izvođenja pozorišnih predstava i učešće od oko 350 svojih članova. Prosečan životni vek u Srbiji je 73 godine i u poređenju sa zemljama Evropske unije konstantno zaostaje, objavilo je Ministarstvo za finansije u izveštaju o razvoju Srbije 2010. Kako se navodi u tom dokumentu, posle stagnacije krajem 90. godina prošlog veka, prosečan životni vek u Srbiji beleži stalan rast, pri čemu očekivano trajanje života muškaraca beleži blaži rast u odnosu na žensko stanovništvo. Prema izveštaju, prosečan životni vek muškaraca u 2009. bio je 71 godina, dok žene u proseku žive 5 godina duže. Ta razlika je posljedica značajne razlike stopa mortaliteta prema polu, naročito u populaciji iznad 60 godina starosti. Ističe se da je u posljednjih 60 godina srednje trajanje života ženskog stanovništva Srbije produženo za skoro 20 godina. Očekivano trajanje života u Srbiji kontinuirano zaostaje u poređenju sa zemljama Evropske unije. Kako se precizira, u 2009. prosečni životni vek žena u Evropskoj uniji bilo je 81 godina i 5 godina duži nego u Srbiji, a muškaraca 75 godina, 4 godine duži. Slede sportske informacije. Reprezentacija Srbije na najlepši mogući način otvorila 18. po redu međunarodni memorijalni turnir Stevan Ćele Vilotić pobedom nad selekcijom Mađarske sa 2-0. Odlična igra naših mladih fudbalera koji su dominirali čitavim tokom utakmice, stvarali šanse iz dve prelepe akcije, postigli dva gola. Prvo je Dragićević u 30. minutu postigao vodeći gol posle asistencije Ninkovića, da bi odličnim prodorom i asistencijom Aksentijevića po levoj strani u 43. minutu Ninković uspio da zatrese mrežu i tako postavi, kako se kasnije ispostavilo, konačan rezultat. U drugoj utakmici koja je igrana na stadionu fudbalskog kluba Bačka, Crna Gora uspela je da savlada Ukrajinu u neizvesnoj utakmici sa puno golova i preokreta rezultatom 3-2. Sutra prepodne sunčano, popodne sunčano i veoma toplo. Duvaće slab jugoistočni vetar. Minimalna temperatura biće 17, maksimalna dnevna 32 stepena. Prognozirana vremenska situacija neće prijati hroničnim bolesnicima kojima se savjetuje da izbjegavaju duže izlaganje toploti i ograničenje fizičkih napora. Mogući su glavobolja i zamaranje. Preporučuje se pojačana pažnja u saobraćaju. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Naknada za isticanje reklame na fasadama smanjena sa 7.000 na 1.990 dinara. Gradske vlasti su se odlučile na ovaj potez kako bi olakšale namete preduzetnicima koji rade u centru grada, kaže Geza Vaš. Još 6 preduzeća iz Subotice i 2 sa Kelebije ima račune u blokadi duže od 2 godine, čime su ispunili uslove za pokretanje automatskog stečaja. Festival tradicionalnih specijaliteta domaće hrane, vina i rakije pod nazivom Ukusi tradicije okupio juče na prozivci više hiljada građana Subotice. Istorijski arhiv Subotica u okviru proslave Dana grada priredio izložbu Subotica na starim kartama i mapama. Ukoliko ste nešto propustili, sve vesti možete pročitati na našem sajtu ueko.rs, gde također možete pogledati video priloge, ali i komentarisati aktualna dešavanja. Bio je ovo Infoblok. Ostanite i dalje uz program U Eko televizije.